Trnovo ima stabilan razvojni budžet orijentisan na infrastrukturne projekte i razvoj turističkog potencijala. Međutim, potrebna je dodatna financijska podrška. Ovo je istaknuto na sastanku načelnika Trnova sa ministrima financija i trezora i spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara. Planirani nacrt budžeta dostiže rekordnih 5 miliona, a značajna sredstva planirana su za pronatalitetnu politiku. Najvažnije je zadržati mlade ljude kojih je u Trnovu sve manje. Opet smo planirali nekih 150 hiljada za pronatalitetnu politiku, jer nama je svaki učenik ovdje koji upiše prvi razred neophodan. Ove godine smo doveli jednu porodicu iz Foče, sedmočlanu, petoro djece, tako da nećemo dozvoliti da se osnovna škola gasi, da se dom zdravlja pretvori u ambulantu. Podrška koja se pruža kada je u pitanju svaki mladi bračni par koji želi ovdje da ostane. Ukoliko sam ja dobro upoznat, tu postoji direktna podrška prilikom sklapanja braka, ali i postoji direktna podrška kada je u pitanju upis i posebno pokrivanje dijela materijalnih troškova za osnovce. Značajni napori opštinskog rukovodstva usmjereni su i na razvoj turizma u podnožju Treskavice. Za to su potrebna značajna finansijska sredstva. Cijenimo da pored izvornih prihoda koje opština obezbjeđuje kroz prodaju zemljišta na Jahorini i neke druge aktivnosti i kroz podršku institucija Republike Srpske, značajno da na zajedničkom nivou pokušamo da nađemo doprinos u finansijskom smislu za implementaciju određenih infrastrukturnih projekata. Najveći dio planiranog budžeta koristit će se za obnovu stambenog fonda, što bi dodatno trebalo da poboljša pronatalitetnu politiku u ovoj izrazito nerazvijenoj opštini.